Na gradskom području Milanovce u 2017. rekonstruisano je 733 metara ulica i to u narednika Petrovića, Branka Radičevića, Hajduk Veljkovoj i braće Avramović. Ukupna vrednost ugovorenih radova iznosila je skoro 15,5 miliona dinara. Završena je i izgradnja petlje Mala Vaga kod Norveške kuće, za koju je javno preduzeće Putevi Srbije izdvojilo 80 miliona dinara. Ove godine asfaltirani su putni pravci u 21. mesnoj zajednici. Obnova lokalnih puteva u potpunosti je finansirana opredeljenim novcem iz budžeta opštine. Asfaltirano je i 8,5 km lokalnih puteva za 44 miliona dinara. Ovdje mogu da prolaze u svako doba godine, pogotovo u zimi. I djeca i tu putuju u školu, sve će da bude prohodnije i lakše nego put taj stari tamo što je bio da godine. Nekategorisani putevi gradili su se u odnosu 3:1. Na dinar građana lokalna samouprava izdvajala je 3. Na taj način asfaltirano je nešto više od 15 km ovakvih deonica za 58 miliona dinara, a rekonstruisana su i 3 mosta. U ovoj godini je urađeno najviše kilometara puteva u odnosu na prethodni period. Mi ćemo u planu za sljedeću godinu takođe odvojiti 150 miliona dinara za asfaltiranje lokalnih i nekategorisanih puteva i nadamo se da u saradnji sa Republikom, Putevima Srbije, Kancelarijom za javne ulaganja te investicije u putnu infrastrukturu budu mnogo više. Prema podacima opštinske uprave koja vodi javne nabavke i poslove na putnoj infrastrukturi, u zbiru su tokom 2017. godine u Milanovcu asfaltirana 24,5 km saobraćajnica za ukupno nešto manje od 118 miliona dinara.